أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدث بدعة وكل بدعة ضلالة. أما بعد، دراغا براتشو سيني سيستر، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Svako srce muslimana u čijem ima i trunka imana i trunka vjere ne može a da ne tuguje, ne može a da ne plaće. I plakalo je i tugovalo je i danas isto tako i tuguje i plaće kada vidi ovakve scene, ovakve prizore, ovakve potresne slike koje dolaze iz Sirije općenito, a isto tako iz Halepa posebno. Čitav svijet, čitavo čovječanstvo, nećemo sada gledati ni muslimani samo, čak i kršćani, pa čak i židovi su zgroženi sa svim ovim brutalnim stvarima, sa takvom dozom, tolikom dozom brutalnosti koja se desila, koja se odigrala u Siriji općenito, a posebno u Halepu. 8 milijuna Sirijaca imate protjerani izvan granice Sirije, a isto toliko, 8 do 9 milijuna imate pokrenutog stanovništva unutar granica Sirije. Dijete ubijeno, starac ranjen, žena silovana pred očima muža. Vidjeli ste te slike, vidjeli ste te scene. Postavlja se pitanje, braćo i sestre, zašto? Pogotovo nama muslimanima u Bosni ovdje nisu baš jasne stvari, nije nam jasna slika šta se tu u stvari dešava. Neko će pričati ovo ili ono. Ima tu mnogo stvari, ima puno razloga zašto je to tako i šta se dešava, zbog čega se to dešava tamo. Ali jedan glavni i osnovni razlog je borba istine i neistine. Borba islama i kufra. To je najjednostavniji odgovor koji svaki musliman u Bosni treba da zna. To je ono što je Allah subhanahu wa ta'ala rekao: وَمَا تَنْقِمُ مِنَّا إِلَّا أَنْ آمَنَّا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. Ne ubijate nas i ne svidite nam se ni zbog čeg drugog, nego samo zato što smo mi muslimani, što vjerujemo u Allaha koji je silan i koji je hvale i dostojan. Jer braćo i sestre ubijaju ovo dijete. Njegov dom je srušen od strane onih koji su još od prvih stoljeća sebi zacrtali uspostavu Perzijanske države. Od momenta od kako je Omer ibn Khattab radijallahu anhu 18. godine po hidžri srušio Perzijansko carstvo, ostaci Perzijanaca ušli su u islam pod plaštom islama i počeli odmah da formiraju svoju državu. Pokušali su da prave svoje države kroz historiju. Pa imate od samih početaka, već u 4. stoljeću, početak te Fatimijske, Ubedijske države koja je formirana u Egiptu. Ako pogledate kroz historiju islama, kao na primjer kada opisuje Ibn Kathir rahmetullahi alejhi, u 4. stoljeću, koje brutalnosti te Rafidije Keramita, prije svega jedna sekta od Alevija, Nusairija, kako god hoćete i nazovite, šta su radili? Ja iskreno, kada smo izučavali historiju islama, nekad sam se znao zapitati, pa da li je moguće da su oni baš to sve tako uradili? Pa spominje Ibn Kathir rahmetullahi alejhi u godini 309. i 310. po hidžri, da su došli te keramite potomci Ubejde Amir al-Kaddaha
iz Sjeverne Afrike odozgo iz područja Tunisa, Maroka, kod Pol Kabe i ubili su, pobili su hađije, pobili su muslimane kod Pol Kabe. Ukrali su Hadžeru Lesved koji muslimani danas prilikom tavafa dodiruju. 13 godina, braćo i sestre, taj Hadžeru Lesved nije bio kod Kabe, ukrali su ga, odnijeli su ga. Zatrpali su zemzem, prolili krv muslimana i onda nalaziš danas odgovor kad te iste rafidije upute raketu prema Kabi u Meki, skontaš zašto se to dešava, da u stvari sve ono što su naši islamski učenjaci od Ehli Sunneta pričali nama i ostavili nam u nasljeđe kroz historiju Islama, kroz knjige historije, to se danas pokazuje i to se danas ostvaruje. Zar može, braćo i sestre, biti musliman onaj koji kaže da je Melek Džibril pogriješio pa je došao Muhammedu, a trebao je da dođe Ali ibn Abi Talibu i da donese objavu? To je u njihovim knjigama, to je njihova akida. Zar može takav čovjek biti musliman? Otuda ćete naći, još od prvih stoljeća Islama, još od vremena imam i Buharije, jasne fetve islamskih učenjaka po pitanju njih. Ukratko da vam skratim, sve se vraća na 4-5 stvari, gdje kažu islamski učenjaci, između ostali imam i Buharija. Late džuzu salatu halfaum. Ovi koji su pobili, znači, muslimane i koji ubijaju i dan i noć, nije dozvoljeno klanjati za njima. Wala aklu dhabaihim, niti je dozvoljeno jesti njihove meso. Wala tajuzu nikaha, wala yajuzu nikaha nisaihim, niti je dozvoljeno ženiti njihove žene. Wala yustamanuna ala thugur, niti se oni prepuštaju da čuvaju dio muslimanske linije u ratu, ni u džihad se sa njima ne ide. Općenito islamski učenjaci, braćo i sestre, su još od prvih stoljeća Islama opisali, otkrili ko su, šta su, znači napravili su dijagnozu da ih se islamski ummet čuva. Uspostavili su islamsku državu, jedan put imali su 13 halifa u 4. stoljeću, oni su temeljitelji Kaira. Od 13 halifa samoproglašeni, kako kaže Ibn Halkan, svih 11 od njih je halalite tvrdilo da su bogovi, prozivali su sebe za božanstva. Upravo ti nasljednici ove akide, ove ideologije, ovog ubjeđenja su Alevije, Nusairije, potpomognute sa Rafidijama, Isnejašerijama iz Irana, još s druge strane Libanona, krenuli u ostvarenje te perzijanske države koju je krajnji cilj osvajanje Mekke i Medine. I naćete u njihovim knjigama da im je cilj da dođu i da iskopaju kabur Omera, Ebu Bekra i Omera i Ajše radi Allahu anha i da ih spale. Da ih kazne, to ćete naći u njihovoj akidi, u njihovoj ideologiji. Ovoliku brutalnost, ovoliko zla na jednom mjestu u tako kratkom roku, braćo, pa ni Srbi nisu ovdje uradili. Desila se Srebrenica, ali ne u onolikom obimu, nego 20 puta veća. Od koga? Od koga, braćo i sestre? Od ovih koji sam malo prije spomenuo. Sa ciljem uspostavljanja, znači, šiitske, rafidijske, alevijsko-nusairijske države. Sada postavlja se pitanje kako to, zar je moguće da milioni muslimana, na prvom mjestu sada gledam unutar Sirije, nisu bili u stanju da se odbrani, nisu bili u stanju da adekvatno pruži otpor. Zar je moguće samo tih 16 miliona koji smo sada spomenuli, koji su protjerani, nisu bili u stanju da poraze tako Bešarove snage? Prije par dana sam došao iz Turske. Kroz razgovor, kroz priču,
s ljudi koji su bili na terenu. Braćo i sestre, glavni, osnovni problem ne samo muslimana Sirije, to je problem i muslimana Bošnjaka ovdje, i problem svih muslimana jeste podijeljenost u frakcije, u sekte, unutar ehli sunneta, govorim o muslimanima, ne govorim više o tamo njima, u čiji nevjerstvo ne sumnjamo. Razjedinjenost, gdje kompletna ta sirijska, hajde da kažemo, opozicija ili narod koja je proizašla iz naroda je podijeljena u frakcije, i kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Svaka stranka, svaka ta grupacija, vojna formacija je zadovoljna sa onim na čemu je ona. 92. godine kada je kod nas krenula odbrana od agresije na Bosnu i Hercegovinu, naša odbrana je krenula iz naroda. Naša odbrana je krenula iz naroda. I hvala Allahu koji je dao da imamo ljude koji će usmjeriti tu masu naroda, koja će organizovati narod, gdje kad sjećam se, kad sam sjedio sa jednim generalom od komandanata armije Bosne i Hercegovine, pričao mi je kako je to bilo prvih tih nekakvih dana, gdje je bio cilj da bude vojnik i ta jedna svaka naša žena muslimanka koja će plesti čarape za liniju, za borca. To dijete koji može da nosi vodu, ako treba neka nosi vodu, a da ne govorimo o vojno sposobnim. To je kad imate komandu po vertikali i po horizontali. I svako ko je bio u vojsci zna šta znači komandna odgovornost i šta znači naredba i šta znači sistem komandovanja i rukovođenja. Toga u Siriji nemate, braćo i sestre. I to je glavni i osnovni problem, kažem, sirijskog naroda, gdje se puno stvari za ovih 5 ili 6 godina sirijskog rata izdešavalo. Pa nismo u stanju da okupimo, odnosno da se nije se u stanju da se okupi par hiljada ili par desetina hiljada ljudi pod jednu komandu, pod jednog komandanta, da ima jedna vertikala u sistemu komandovanja. A braćo i sestre, ovo dijete koje smo vidjeli, koje kaže da mu je Bešar porušio kuću, ono ne zna ni za kakvo razilaženje, ono ne zna ni za kakve frakcije, ono ne zna ništa, ono samo zna da mu je neko ubio oca, da mu je neko ubio majku. I to je ono o čemu se svaki musliman i muslimanka moraju zapitati u Bosni i Hercegovini zbog budućnosti naše djece sutra. Kad govorimo o jedinstvu bošnjačkog naroda, jer razjedinjen narod, podijeljen narod, a to je upravo ono što nam, evo, čini neprestano, jer su se sile tami i sa istoka i sa zapada ponovo ujedinile da razbiju ovu državu. A nemojte zaboraviti, braćo i sestre, koje smo poniženje doživjeli od 92. do 95. barem oni koji su bili vani, kad si bio narod bez lične karte, kad si bio narod bez rodnog lista. Koje je poniženje kad vidiš pred džamijom, kad sam vidio sestru muslimanku pod nikabom, sjedi sa djetetom u naručju, a pored nje dijete od 3 ili 4 godine prosi. Na ovakoj hladnoći, na ovakoj zimi. Hiljade izbjeglica je. Hiljade, braćo i sestre, bola, tugi. Toliko je to akumulirano, toliko je to nabijeno, da to ljudski mozak ne može više da pojmi. Zato, hvala Allahu, koji je omogućio da imamo ovo što imamo. Što govorim za naš bošnjački narod, da možemo večeras ovdje, na ovako jednom mjestu, u rahatluku, da iskažemo svoje osjećaje, svoje emocije. Možda tvoja i moja suza ništa pomoći neće, ali barem da se zna kod Allaha gdje smo i šta smo. Barem da na sudnjem danu kažemo Allahu, pokušali smo nešto, rekli smo nešto. Jer kad ti neko umre u porodici, sunnet je da mu izraziš, da ti izrazi se saučešće, da ti olakša tugu, da ti olakša bol. Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, isna u ale džafer ta'am,
fa inna wa ta'u ma yushghiluhum, napravite hranu porodici tog Džafer ibn Abi Taliba, jer je njegova porodica sada zauzeta. Želim reći ovim hadisom Allahov poslanika barem da pomognemo na neki način u apstraktnom smislu, duševno, da damo potporu tom narodu, da im olakšamo tugu, bol, muke, iskušenje kroz koje prolazi. Ako ništa više. I zato, ako bi ovo večeras predavanje bilo, proizvelo kod nas, da uzmemo sebi obavezu, da svako od nas večeras sebi kaže, hoću jednu vreću brašna da uzmem i da donesem u neku organizaciju, a ova organizacija IHH koju naš brat spomenuo i te kako je puno radila još za vremena agresije na Bosnu i Hercegovinu, na području ovdje nas Bosne i Hercegovine, to su ljudi od povjerenja, to su ljudi stvarno od emaneta, to je vrlo radan, čestit narod, aktivan narod, da svako od nas uzme sebi u obavezu, braćo i sestre, da uzme vreću brašna i da donese i da nazovemo ovo naše večeras druženje vreća brašna za Halep. Ako ne može vreća brašna, daj kilu brašna. Ali daj samo da uradimo nešto. Daj da doprinesemo nešto. Daj da ostane kod Allah zapisano da smo probali nešto uraditi. Da smo barem bili tu, srcem i dušom. Otuda, braćo i sestre, nisam zadovoljan lično mlakom reakcijom rijasita islamske zajednice. Kaže mlakom reakcijom. Jer mora bošnjački narod izvršiti pritisak i na svoje predstavnike u vjerskom smislu, a i u političkom smislu. Mora izvršiti pritisak da ako ništa upute protestnu notu, da osude javno, da izađu pred narod i da objasne narod, jer naš narod koji je prošao ove golgote koji sirijski narod prolazi, traži odgovore od imama u džamijama. Traži odgovore od nekoga da mu pojasni, da mu kaže šta se to dešava. Tek juče, hvala Allahu, evo već imali smo Sergiju, pomalo se budi, što je dobra stvar, ali tražimo jaču reakciju. Jer ne može se, braćo i sestre, dozvoliti da imamo čovjeka na fakultetu islamskih nauka koji javno u oslobođenju priča kako je Rusija oslobodio od sirijskog naroda. Čovjek koji javno propagira upravo tu ideju šiizma, rafidizma, alevijsko-nusajijske akide, vjerovanja na našim prostorima. I gdje je moguće da za 10 ili 20 ili 30 godina biti već tu vojnika, po znacima navoda, takve jedne ideologije, jer na društvenim mrežama već nam se uveliko vrijeđaju ashabi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Psuje se Ebu Bekr, psuje se Omer, potvara se Ajša da je počinula blud, naša majka i tako dalje, i tako dalje. Sve su to stvari oko koji se vrti akida, ideologija šiizma, rafidizma. Ne možemo dozvoliti da na fakultetu islamskih nauka imamo osobu, ličnost, koja otvoreno propagira šiizam. Rijasit islamske zajednice ne smije sebi dozvoliti taj luksuz. Zato kažem, braćo i sestre, mora biti jača intervencija, jači odgovor od predstavnika našeg naroda po pitanju sirijskog pitanja. Ne možemo samo sjediti ili tromi biti. Nije odmjerena izjava bila ni po povratku predstavnika rijaseta iz Irana, kada je rekao želim da bošnjački narod bude zapamćen kao neutralan narod u pogledu sirijskog pitanja. Koja je neutralnost? Ko može biti neutralan u čitavoj ovoj situaciji? O kojoj, braćo i sestre, mi pričamo neutralnosti? Ma neću da budem neutralan, smijem da budem neutralan. Kakva neutralnost? Da ti je neko rekao 93. ovdje, da neko ima neutralan i da misli da je ovdje koji je u pravu, koji je u krivu između Srba, koji su napali priznatu, legitimnu državu Bosnu i Hercegovinu, gdje je napadnut bošnjačko-muslimanski narod ovdje, šta bi ti rekao? Kako bi se osjećao? Kako bi ti bilo? O kojoj neutralnosti mi pričamo ovdje? Ali narod kome se desila Srebrenica,
Narod kome se desio Višegrad, Prijedor, Čapljina, da ne nabrajam sve ono što se desilo, nema pravo biti neutralan, ne smije biti neutralan. Braćo, mi smo muslimani, mi smo vjernici, mi nismo nacionalisti. Mi smo ljudi koji moramo da volimo svoju državu. Mi moramo da čuvamo ovo što imamo i da se borimo za opstanak naših naroda u ovoj državi ovdje. Ali mi moramo prije svega da znamo da smo muslimani i da naše srce mora da kuca za svakog muslimana oko nas. Hvala Allahu. Hvala Allahu. Koliko god možda bilo teško reći, priznati, opet u tom ummetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem imate hajra. A pogotovo po pitanju Šama. Pogotovo po pitanju Šama, jer Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je opisao tu zemlju, zemlju beričeta. To je blagoslovljena zemlja. Poznat vam je hadis Allahu poslanika alejhi salatu ve selam, gdje kaže: "La tazalu ta'ifatu min ummati zahirina 'ala al-haqqi ma yadurruhum men khazalahum hatta ya'ti amrullah." Taj hadis Allahu poslanika u kome kaže: "Neprestano će među vama biti spašena jedna skupina koja će biti na istini. Neće joj naškoditi oni koji su protiv nje sve do sudnjega dana." To je rekao Allahov poslanik u kontekstu govora o Šamu. Upravo o ljudima, o stanovnicima Šama. A to je trokut od Kuca, Šama, Damaska do Jordana. To područje je blagoslovljeno. Zato nemojte misliti, ako je ummet izdao sirijski narod, narod Šama, ako je čitavo čovječanstvo i ujedinjeni narodi izdale stanovnike Halepa, neće i Allah ostaviti. Allahu poslanik je obećao da je to blagoslovljena zemlja, da će biti neprestano spašena skupina koja će biti na istini i neće je Allah ostaviti. I tome svjedoči ona mala curica koja kaže: ne trebaju nama vaše dove. Obraća se ummetu, čitavu ummetu: ne trebaju nam vaše dove. Naše dove su vrijednije kod Allaha od vaši. Braćo i sestre, ummet je izdao sirijski narod. Ali nije Allah ostavio sirijski narod, ko što nije ostavio ni muslimane u Bosni, i neće Allah ostaviti bilo gdje u svijetu svoje robove. Nemojte u to da sumnjate. Samo je pitanje gdje smo mi u svemu tome. Neće Allah ostaviti zemlju koja je kolijevka poslanika. Zar ne znate da je Šam skoro da nema poslanika, a da nije hodao i kročio Šamom? I neće Allah ostaviti zemlju u kojoj će se spustiti Isa alejhi selam na bijelu džamiju u Damasku. Tu će se spustiti Isa alejhi selam. To je obračun Deđala sa Isaom alejhi selam, gdje će biti sljedbenici Deđala židovi, a Isa alejhi selam sa druge strane. Zato kažemo: nemojte se puno brinuti, nemojte puno tugovati, jer konačno opet pobjeda mora pripasti muslimanima na tom području. To je obećanje Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem i to će se sigurno obistiniti. Otuda glavni i osnovni problem, kažem, sirijskog naroda trenutno je frakcije. Imate Džebetu Nusru, imate Slobodnu sirijsku vojsku, pa imate treću, pa imate četvrtu, pa u svemu tome pojavljuje se nekakva islamska država koja svojom brutalnošću opet nadilazi, prevazilazi okvire islama. Puno je stvari umiješano, puno je stvari koje su tu poremetile i pocijepale narod, i upravo zbog toga što muslimani nisu ispoštovali princip jedinstva, princip međusobnog potpomaganja, Allah subhanahu wa ta'ala neće pomoći taj narod. Općenito govorimo: "Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin." Nemojte se razilaziti, jer će vam otići snaga. Prepiraćete se. Svaka skupina govori kako je ona u pravu, kako druga treba da slijedi nju, treba da slijedi njihovog komandanta. Oni kažu treba njihovog.
opet kažem, ovo dijete ništa ne konta. Ona žena silovana pred svojim mužem, ona ništa ne razumije o čemu vi pričate, šta vi govorite. Problem ummeta je što ne znaju odrediti prioritet. Ne znamo prešutiti se, ne znamo pognuti glavu jedni pred drugima. Šta je problem? Budi ti komadat, budi ti vođa, vodi ti. U svijetu životinja mora biti glava. Mora neko ko će presjeći i reći ovako treba, ovako mora. Tome nas je podučio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Allahu poslanik je ostavio umru, nije ušao u Meku. Potpisao je neprevedan sporazum na Hudejbiji. Omer ne može da shvati da se mora vratiti, da mora poslušati Allahu poslanika, opire se. Ali moraš. Često puta muslimani bivaju u situaciji da potpišu neprevedan mir ili neprevednu situaciju zarad većih ciljeva, za nešto što će doći kasnije. Nažalost, općenito govorimo, imamo velik problem u tom redanju prioriteta, međusobnog uvažavanja različitih mišljenja, sabijanja jednih prema drugima, toga nema i toga nam fali. I toga fali sada bošnjačkom narodu trenutno u ovoj situaciji. Vi pogledajte da se već od prošle godine prijeti i referendumom o cijepljenju. Braćo i sestre, ovdje nam država. Znate vi šta to u pravnom smislu znači? U pravnom smislu to znači da ćemo imati granicu na Kozijoj ćupriji i da ćemo imati granicu kod Oboja dole s druge strane. To vam je prevedeno. I dok zemlje u okruženju, dok se Srbija naoružava migovima, dok Hrvatska isto tako kupuje oružje od NATO-a, mi smo ovdje razoružana zemlja. Mi imamo generaciju, braćo i sestre, koja ne zna šta znači odbranit se. Mi imamo generaciju koja ne zna šta znači vojska. Mi imamo generaciju koja neće biti u stanju da zaštiti svoga oca starog. Neće biti u stanju da odbrani čast svoje sestre muslimanke. Jer nas je 13 puta klalo, 13 puta protjerivano, 13 puta silovalo. Mi nemamo više pravo sebi dopustiti pa da vjerujemo nekome nešto na lijepu riječ. I kada budemo iznevjerili naredbu Allaha subhanahu wa ta'ala, wa'iddu lahum istita'atu min quwwa wa min ribatil khayl. Pripremite koliko god možete, pripremite se. Opet će nam se desiti Srebrenica, opet ćemo imati Trnopolje, opet ćemo imati Omarsku, opet ćemo imati logor u Mostaru, opet ćemo imati Višegrad i tako dalje. Jer kažem, sile zla ovdje ne miruju. Koliko je naš bošnjački narod se uspavao, obaveza je na učenjacima, obaveza je na predstavnicima bošnjačkog naroda da osvješćuju taj narod. Ali ne možemo, braćo i sestre, dozvoliti sebi da budemo država bez vojske. I dok sve se zemlje kaže naoružavaju, mi smo ovdje prva zemlja u ovom dijelu čitave Europe koja smo toliku količinu naoružanja uništili. U tom smislu moramo dobro voditi računa, moramo dobro povesti računa, jer i čitava ta priča koja se nama prezentira, stabilnost, sigurnost i Evropska unija preko noći popuca po šavovima, a kad god je u okruženju u Europi bilo šta pucalo, pucalo je preko naših leđa. Svaki put se to tako dešavalo i ništa neće biti bolji ni sljedeći put. I to je jedna od pouka koji naš bošnjački muslimanski narod mora i treba da shvati iz sirijskog pitanja. Pogledajte, Turska je uradila velike stvari. Većina sirijskog naroda je zahvalna turskom narodu i pogotovo predsjedniku Recepu Tayyipu Erdoganu.
I običan svijet to cijeni, većina kažem. I nema niko ko želi pravedno da govori, a da neće priznat i te kako i snažan i jak utjecaj koji je ostavio taj čovjek svojom pojavom, svojom karizmom, svojom mudrošću, politikom i tako dalje i tako dalje. Ali pogledajte, braćo i sestre, kako se dešavaju nagli zaokreti, kako se dešavaju diskursi u čitavoj ovoj situaciji. Kada je riječ o turskom narodu, u pogledu sirijskog naroda, ja sam prije 15 godina bio na jednom predavanju kod čovjeka koji je doktorirao na Osmanlijama. I on mi je rekao tada jednu veoma ovako važnu za mene riječ, rečenicu. Kaže, turski narod vam je kao vatra žeravica, koja tinja. Sada trenutno se iznad turskog naroda nalazi puno prašine, puno pepela. Vjetrovi kako budu puhali, odnosit će taj pepeo i razbuktat će se jedna velika vatra. Tek sada, nakon 15 godina, kažem sebi da stvari su stvarno takve kako je ovaj čovjek, doktor ovaj islamski nauka, opisao. Turski narod je strašan narod, braćo i sestre. Turski narod je nešto što mi trebamo da učimo mnogo, mnogo, mnogo od njih. U organizacionom smislu, u naučnom smislu, tehnološkom i tako dalje i tako dalje. Povrh svega toga, taj narod ukrašava ahlak, ponašanje. To je požrtvovan narod. To je narod koji je u recesiji prije par godina jedini imao bruto nacionalni dohodak pozitivan. I kada se krenuo dizati iz tog pepela, kada se počeo vraćati vjeri, kada se je počeo osjećavati, dizati, buditi, pogledajte, kada je postao jedan važan faktor u čitavom tom dijelu svijeta, s obzirom da drže Bosfor, s obzirom da drže čitav taj Mediteran, braćo i sestre, pokušali su da opterete samu Tursku sličnim stvarima i da je razbiju na način Sirije. I u tom kontekstu desio se pokušaj puča i u tom kontekstu dešava se non-stop turbulencije s ciljem sabljenja tog dijela islamskog svijeta. Ali kažem, taj narod je strašan narod i to će, ako Bog da, isplivat i ako Bog da, preko tih ljudi vratit će se ponos islama i muslimana. A čim je tu jaka stvar, ako Bog da, i u pogledu muslimana na ovom dijelu, stvar će se krećati pozitivno. Naravno, svima je nama poznato da oni Bosnu ne smatraju na neki način državom. Oni smatraju to Bosnom svojim dijelom, odnosno sebi. Ne u stvarnom smislu, ali u srcu, kroz priču, kroz razgovor, tako se Bosna doživljava. I vi znate da u Turskoj imate preko 3,5 milijuna dijaspore naših Bošnjaka, muslimana, koji su izbjegli odavdje od prilikom povlačenja Osmanlija i koji isto tako puno su radili prilikom odbrane Bosne i Hercegovine od agresije i koji danas dan rade u pogledu tih konekcija i veza sa Bošnjacima, muslimanima na ovim prostorima, što je itekako dobra i pozitivna stvar. Bilo kako bilo, braćo i sestre, želim da vam poručim da mi kao narod trebamo uzeti pouku iz svih ovih dešavanja koja se trenutno zbivaju u području Halepa i Sirije. A uzet ćemo najbolje kroz prvu stvar, nauka. Sirijski narod je izuzetno inteligentan narod. Strašno inteligentan narod. I vidite već koliko ljudi, izbjeglica, muhađira po Europi, se adaptira, ulazi u sve sfere tog evropskog društva. Kažem, za nas, nama treba pamet, nama treba inteligencija, nama treba školovani ljudi, obrazovani ljudi, jer nepismeni ljudi ne mogu nešto uraditi. Zato ovih 20 godina od poslije rata
Pitanje koliko smo u tom smislu odradili, koliko smo odškolovali kadra, koliko je naših ljudi završilo fakultete, koliko je naših ljudi se u tom intelektualnom smislu nadgradilo, izgradilo. Jer moramo graditi taj kapacitet, intelektualni. Jer kako kaže i rahmetli Alija Izetbegović, bošnjački narod je ispravan narod. Jer kad se povlačio hilafet odavdje, pametni ljudi su pobjegli i otišli odavdje, većina pametnog naroda. I onda treba izgraditi naciju, treba izgraditi narod, treba izgraditi ovu državu. U tom kontekstu školujte svoju djecu. Moramo oškolovati što god možemo više u raznim tim segmentima, u raznim oblastima ljude. Neka nas ima svugdje. Neka nas ima u svim dijelovima na kraju krajeva svijeta. Jer kad bude došlo 5 do 12, kad bude trebalo braniti naš prag, bit će oni tu. Bit će oni tu, ako Bog da. Druga stvar koja je veoma bitna je ekonomija. Braćo i sestre, nemojte da budete lijeni. Nemojte da budete lijeni vjernici. Vjernik ne smije biti lijen. Musliman mora biti radan. Mora biti čestit. Žalosno je što naša omladina u većini slučajeva ustaje u 10 sati i uz kafu čitav dan priča kako nema para za ćevape. To se mora promijeniti kod nas. Kopaj, nije bitno, radi nešto. Probudit će ti se ideja, doći ti nešto, povezat će se, ostvarit ćeš neku konekciju sa ljudima. Ali moraš raditi, moraš izaći iz tog stereotipa. Ljenost ne smije biti pri našem narodu. Nas je 2 miliona, mi nismo velik narod. Ali, braćo i sestre, možemo sa trudom, znanjem, zalaganjem, entuzijazmom, možemo mnogo što uraditi. Tako se pravi generacija. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pogledajte, Zejd ibn Sabita, kaže mu, dođu mi židovi, ja ne razumijem što oni pred nama pričaju, jer ne zna Allahu poslanik hebrejski jezik. Kaže, idi nauči hebrejski jezik. Zejd ibn Sabit ode kod židova, druži se sa njima i za 10 dana, 7 ili 10 dana je naučio i razumije već šta ljudi pričaju. Ne smije biti Bošnjak, barem naš omladinac, a da ne zna barem 2-3 jezika. Šta je to 2-3 jezika znati? Ovo je zaista bitna stvar, braćo i sestre. Upiši kurs, treba da znaš engleski, treba da znaš, nije bitno, evo, i njemački. Ali znaj jezik koji će ti koristiti. Ako ništa, što kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad znaš jezik, sačuvat ćeš se zlatog naroda, znači šta ljudi pričaju. Pomoći ti u konekciji sa ljudima, kroz biznis, kroz posao. Jer moramo se ovdje izlaktat. Pazite, mi smo u takvoj situaciji, u takvom ambijentu, da moramo se laktati jer nas sabijaju sa oba dvije strane. Moramo se izboriti, moramo se dokazati. Zato kažem, nauka, ekonomija, biznis. Nemojte dozvoliti da budemo bijeda, da budemo siromašni ljudi. Nije problem i kopati, i orati, i sijati, i raditi razne stvari, i čistiti, bilo šta. Ali daj samo radi, daj samo privrijedi nešto. I da uvijek tvoja zarada bude više od onoga nego što si ti pojao. Da više ti bude ulaz od izlaza. To, braćo i sestre, mora se graditi kod našeg naroda. I naravno, treću stvar koju vam oporučujem. Nemojte nikada zaboraviti da smo dobili zlatnu jabuku na ruci. Koliko god nama izgledalo teško stanje i naše države možda trenutačno, znajte, braćo i sestre, da smo dobili veliku stvar. Dobili smo državu kakva je, takva je, naša je. Kakva je, takva je, naša je. Nepravedan mir jeste nepravedan mir. Ali smo dobili priliku da se izborimo za nju. 52% je već Bošnjaka muslimana.
Neko umire, neko ne može da spava u Banja Luci, što je 52% Bošnjaka muslimana, jeste. I ne treba da spava, ako Bog da neće spavati. Zato, taj pesimizam, kako nevolja u državi ovo, kako nevolja u državi ono, nemojte ga širiti, nemojte ga gajiti. Dajte, dignite se malo. Gledajte pozitivno na stvari. Znamo mi svi da mnoge stvari nisu na svom mjestu. Ali, isto s druge strane, šta je rješenje? Ne smijemo prokockati, ne smijemo izgubiti, ne smijemo se igrati sa stvarima koje smo dobili u svoje ruke i da od gotovine pravimo versiju. A kažem, narednih godina vidjet ćete, velike će se igre igrati upravo da nam se izbije i da nam se uzme ono što je, što smo dobili. Naravno, nismo mi to dobili poklon. Krv je prolivena, braću i sestre, za ovu vjeru. Da bi se večeras čuli jezani sa naših džamija, neko je od 92. i 95. ginuo, prolijevao svoju krv, mrznuo se po rovovima na minus 15, ostao bez zdravlja, ostao bez bubrega. I mi imamo masu ovakve djece koja kaže: babo mu u džennetu, mati mi u džennetu, dedo, nema nikoga. Ali zato kažem, emanet koji nosimo na svojim plećima, braću i sestre, ne smijemo izgubiti. Ne smijemo ga pronevjeriti. Odgovornost je na nama. Nemojte dozvoliti da Bosna postane Sirija. Nemojte dozvoliti da se ponovo desi Srebrenica ili da se desi drugi Halep u Bosni. To su pouke koji naš bošnjački muslimanski narod mora izvući. Zaista mora izvući. Moramo pognuti glave jedni prema drugima. Moramo oprostiti jedni drugima. Moramo halaliti. Ma nije bitno. Ma možeš reći šta hoćeš. Možeš mu uvrijediti. Svašta sam čuo. Svašta mi se dešava u životu. Ali šta je problem? Šta je problem da pognem glavu muslimanu? Znam da me nećeš ubiti. Znam da mi nećeš silovati ženu, kćerku. Znam da mi ti moja, tvoj imetak, moj imetak haram i tako dalje i tako dalje. Šta mi treba više od tebe? Ali, braćo i sestre, ovakve monstruozne stvari koje se dešavaju tamo i koje su dešavale nama ovdje, ne smijemo dozvoliti nikad za nikad da se desi našim kćerama, našim ženama, našoj braći ovdje, odnosno nama samima. Preduslov svih preduslova jeste jedinstvo, jedinstvo, saf, zbijanje redova Bošnjaka, muslimana, gdje god oni bili. Sve konflikte, sve nesporazume možemo riješiti, možemo se dogovoriti. U četiri zida se rješavaju stvari. Kad se čovjek sa ženom posvađa, treba se svađati u kući, a ne izaći u avliju da ga komšilu gleda. I naši isto tako bošnjački predstavnici ne smiju se svađati pred drugima ljudima i da mu se komšija smije i da se naslađuje. Ako treba, mi ćemo se u kući potući jedni s drugima, ali kad izađemo pred druge, smijat ćemo se, popravit ćemo se fino i izaći. Ali nemojmo dozvoliti, ko što kaže Harun, kad ga je Musa povukao za bradu: brate, moje majke, nemoj me vući za bradu, a? Ola ja tušmit bila ada. Nemoj da ljudi, neprijatelji se naslađuju i da nam se smiju. Nemoj dozvoliti da nam se neprijatelji smiju. Avlija je naša, mi smo, braćo i sestre, svoji na svome, ovo je naša djedovina, ovo je naša babovina i moramo se boriti za nju. I da nikada više ni jedan Bošnjak musliman ne bude ponižen. Niti u Banja Luci, niti u Višegradu, niti u Mostaru. To kad budemo počeli shvatati, kad budemo počeli gajiti, onda ako Bog da, nadat se je da nam se neće dešavati genocid, da nam se neće dešavati sve ono što nam se dešavalo od 92. do 95. Opet kažem, samo kada bi izašli s ovog predavanja sa jednim zadatkom da kogod može nešto uradi za stanovnike Halepa, muhađire, barem sa tom jednom kilom brašna, kažem, naš skup večeras bio bi uspješan. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da vas nagradi za vaš trud što ste ga uložili došavši ovdje da se večeras zajedno družimo.